Prvi cilj, strategijski cilj, jeste promjena našeg društva. Promjena u kvalitativnom smislu, poboljšanje kvaliteta života naših ljudi, stvaranje kudikamo većih performansi čitave naše ekonomije, naše države, administrativnih kapaciteta, kako bismo mogli da vršimo te suštinske promjene u kvalitetu života naših ljudi. Drugi cilj jeste, naravno, izveden iz tog prvog, Srbija članica Evropske unije. Dalje napredovanje u procesu evropskih integracija, jer mi instrumentalizujemo to pitanje, shvatamo ga kao jednu alatku kojim želimo da dostignemo ove ciljeve poboljšanja života naših ljudi. Decentralizacija i regionalizacija su deo te naše politike, ali istovremeno ta politika mora da podrazumeva očuvanje finansijskog poretka u našoj zemlji, nedovođenje u pitanje stabilnosti, finansijske i ekonomske stabilnosti Srbije.